Kulturno-obrazovni centar ŠID i amatersko-dramsko pozorište Branislav Nušić nakon jednogodišnje pauze šidskoj publici kroz festival Svratište u pozorište ponovo donose nove interesantne pozorišne predstave. Odvijanje ovog događaja prilagođeno je epidemiološkoj situaciji i zbog toga nema unapred najavljenih predstava, objasnio je prilikom otvaranja festivala glavni inicijator ovog događaja Cvetin Aničić. Malo smo se prilagodili cijeloj situaciji koja nas je zadesila posle ove duge pauze zbog COVID-a. Mnoga pozorišta nisu radila i tako da nema novih predstava. Tako da ćemo mi se prilagoditi u tome. Nećemo imati neki repertoar koji ćemo najavljivati, nego ćemo truditi se da svaki vikend obezbedimo po jedno gostovanje prijatelja, gradova sa kojima smo mi uspostavili već dugogodišnju saradnju i tako nekako da to naše svratište u pozorište opstane. Ja mogu samo da obećam da ćemo se truditi da bude tu kvalitetnih predstava, novih gradova sa kojima uspostavljamo saradnju, jer saradnja mora širiti, i pozivam sve građane da posećaju pozorište, da ne samo pozorište, nego sve kulturne događaje koje organizujemo u Kulturno-obrazovnom centru, jer kultura je jedino ono što nas oplemenjuje i što nas nekako u ovim vremenima, kad smo otuđeni, zbližava. Festival je otvoren predstavom Siromašni Romeo u izvođenju članova Gradskog pozorišta iz Trebinja. Sjajni glumci u ovoj komediji kroz niz interesantnih dinamičnih scena donose priču o prepucavanju i nadmudrivanju roditelja pri izboru budućeg zeta i ljubavi dvoje mladih koja na kraju triumfalno pobeđuje. Režiju po tekstu Toda Nikoletića uradio je Željko Milošević. Ovo je bila omladinska predstava, produkcija omladinske predstave Siromašni Romeo po tekstu Toda Nikoletića, koju sam ja adaptirao i režirao. To je inače jedan, tako da kažem, tekst za neku mlađu publiku. Međutim, mi smo u adaptaciji to napravili kao predstavu za mlade ljude, da tako kažem, za omladinu, i onda je reklamiramo kao komediju za sve od 7 do 107 godina, jer zaista, mislim, svugdje je predstava igrana, ostvarila je tu komunikaciju sa publikom bez obzira na godine. Radi se jednostavno o onoj neiscrpnoj temi, a to je ljubav, jeli, prosto odabir tog nekog partnera, težnje, nastojanja roditelja, šta oni treba se da dobiju ili ne dobiju od toga i kako oni se to vide, do onoga šta neko ko zaista je neko kome se sve to dešava, kako on to se doživljava. Uz lepezu komičnih likova i zanimljivih situacija, šidska publika se slatko nasmejala i lepo zabavila. Inače, glumci iz Trebinja u ŠID-u su gostovali po drugi put, a u dobroj saradnji sa domaćinima nastavit će i u buduće.